Dobro veče. U Dnevniku gledajte. Završena antiteroristička akcija u predgrađu Pariza. Ubijeno dvoje terorista. SIPA na području Banja Luke, Kotor Varoša i Prnjavora uhapsila 6 osoba zbog ratnog zločina. Vlasnik firme Grand Trade i kum Milorada Dodika Mileradišić javio se na izdržavanje trogodišnje kazne u kazneno-popravnom zavodu Tunjice u Banja Luci. U Hrvatskoj obilježen dan sjećanja na žrtve Vukovara. Završena je višečasovna policijska akcija u pariškom kvartu Saint-Denis. Dvije osobe su poginule, uključujući ženu koja se raznijela eksplozivom. Povrijeđeno je nekoliko policajaca, uhapšeno 7 osoba. Saint-Denis je i dalje pod kontrolom specijalaca. 5 dana nakon terorističkih napada u Parizu, u kojima je poginulo 129 osoba, policijska antiteroristička operacija širokih razmjera pokrenuta je u predgrađu Saint-Denis, kojim su odjekivale eksplozije i pucnjeva. Specijalnim policijskim jedinicama u višesatnoj akciji pomagala je i vojska. Meta je bio osumnjičeni organizator pariških napada Abdelhamid Abaud. Došli smo do elemenata koji nas navode na trag da je Abdelhamid Abaud bio u jednom stanu. Akcija je počela ispitivanjem 3 osobe koje su bile u stanu. Zatim je odjeknula eksplozija kada je žena detonirala eksplozivnu napravu i time usmrtila još jednog teroristu. Akcija je izvedena u veoma teškim okolnostima i policijski timovi su rekli da se nikada nisu susreli sa tako nasilnom situacijom. 5 policajaca je povrijeđeno. Uhapšeno je 7 osoba. Identitet uhapšenih nije poznata. Pojedini francuski mediji navode da među njima nije traženi Abaud. Među uhapšenima je muškarac koji je iznajmio stan dvojici Belgijanaca, za koje tvrdi da nije znao da su teroristi. Nakon policijske akcije, u Saint-Denis javnosti se obratio francuski predsjednik. Završena je posebno rizična i teška policijska akcija, čiji je cilj bio neutraliziranje terorista u Saint-Denis, koji su povezani sa napadima izvedenim u petak. Francuska je ponosna što ima ovako kvalitetne snage. Saint-Denis je velikim dijelom paraliziran, jedan dio predgrađa opkolila je vojska i specijalne policijske snage. Preporučujem stanovnicima centra da ostanu u svojim domovima i da djecu drže na sigurnom. Škole su zatvorene, sav gradski prevoz je zatvoren, dakle srce grada je zaustavljeno. Francuske snage sigurnosti i dalje tragaju za Salahom Abdeslamom, jednim od napadača u Parizu. Belgijska policija je u Molenbeeku uhapsila 2 osobe osumnjičene da su nakon napada odvezli Abdeslama iz Pariza u Belgiju. Policijskim agencijama širom Europe Francuzi su poslali potjernicu u kojoj traže da se obrati pažnja na automobil marke Citroen u kojem bi mogao biti Abdeslam. U međuvremenu švedska policija je podigla stepen opasnosti od napada na 4. od maksimalnih 5. Jedan od razloga su, kako navode, primljene konkretne informacije. Washington Post je prije pola sata objavio da je lider terorističkih napada u Parizu, Abdelhamid Abdou, ubijen. Zvaničnici nisu potvrdili ovu vijest, međutim Washington Post se poziva na 2 visoka obavještajna zvaničnika. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić u Parizu se sastao sa direktorom za međunarodnu saradnju Ministarstva unutrašnjih poslova Francuske Emilom Perezom. Teme razgovora, borba protiv nelegalne trgovine oružjem i trgovine ljudima, te teroristički napadi u Parizu. Ministar Mektić je izrazio spremnost policijskih agencija u Bosni i Hercegovini za nastavak saradnje sa bezbjednostnim strukturama Francuske i zajednički pristup u otklanjanju svih bezbjednostnih prijetnji, posebno kada je u pitanju terorizam i organizovani kriminal. Između ostalog, dogovoreno je sprovođenje niza zajedničkih projekata u oblasti deradikalizacije. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsili su 6 osoba na području Banja Luke, Kotor Varoša i Prnjavora. Uhapšene se sumnjiči za ratni zločin nad Bošnjacima i Hrvatima u Kotor Varošu tokom i nakon 1992. godine. Među 6 uhićenih je Slobodan Župljanin, jedan od zapovjednika 2. bataljona 22. pješadijske brigade Vojske Republike Srpske, koja je tijekom rata bila raspoređena u Kotor Varošu. Bivšeg ministra rada i boračko-invalidske zaštite u vladi RS-a, Okružni sud u Banjoj Luci osudio je na 1 godinu i 7 mjeseci zatvora zbog malverzacija u vezi sa banjalučkom fabrikom sokova Fruktona.
Bio je predsjednik Spoljno-trgovinske komore RS-a, ali je na tu funkciju dao ostavku zbog toga što ga je OHR optužio da pomaže u to vrijeme odbjeglim haškim optuženicima, kao što je njegov rođak, Stojan Župljanin, kojeg je Haški sud prvostepeno osudio na 22 godine zatvora zbog progona nesrpskog stanovništva u Bosni i Hercegovini. Među uhićenim u Sipinoj akciji su i Boško Peulić i Janko Trivić, visoki oficiri vojske RS-a, te Aleksandar Petrović, Manojlo Tepić i Nedeljko Đekanović, koji je bio predsjednik SDS-a u Kotor Varošu i član kriznog stožera u općini Kotor Varoš. Oni se terete da su u svojstvu visokih dužnosnika vojske, kao zapovjednici brigada i bataljuna, počinili progon oko 5000 osoba bošnjačke i hrvatske nacionalnosti iz Kotor Varoši, u okviru kojeg je počinjeno ubojstvo najmanje 300 osoba, te mučenja, zlostavljanja, silovanja, nezakonita zatočenja, pljačkanje i drugi oblici zločina. Počinjeni zločini rezultirali su progonom gotovo cjelokupnog stanovništva bošnjačke i hrvatske nacionalnosti sa područja Kotor Varoši, koje se ni danas nije u većoj mjeri vratilo na prijeratna ognjišta i živi u raseljenju diljem Bosne i Hercegovine i svijeta. Pripadnici SIPE su izvršili pretrese kuća, stanova, vozila i svih objekata koje koriste uhićeni. S ciljem pronalaska i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Pojedini osumnjičeni posjeduju državljanstvo Republike Srbije, te će za njih državno tužiteljstvo zatražiti mjeru pritvora. Mile Radišić, kontroverzni banjalučki biznismen, je u zatvoru. On se javio na izdržavanje trogodišnje zatvorske kazne u kazneno-popravni zavod Tunjice kod Banja Luke, nakon što je bio u bjekstvu. Iza ove kapije kazneno-popravnog zavoda Tunjice kod Banja Luke, nakon 8 mjeseci bjekstva, konačno se nalazi Mile Radišić, koji je osuđen na 3 godine zatvora zbog malverzacija sa akcijama preduzeća Medicinska elektronika. Banjalučki novinar Siniša Vukelić svojevremeno je objavio serijal TV priloga i tekstova o malverzacijama Mileta Radišića. Zbog toga mu je Radišić uputio prijetnje smrću, koje je Vukelić prijavio nadležnim organima, ali nakon 2 godine pravosudni organi nisu ništa preduzeli da procesuiraju Radišića za izrečene prijetnje. Inače, Vukelić smatra da pojava Radišića i njegovo prijavljivanje u zatvor ima političku pozadinu. Ovo je sigurno dogovoreno sa najvišim rukovodstvom da se ovom preda, jer postavlja se ovdje otvoreno pitanje kako je Mile Radišić, ako je uopće bio, a tvrdio da je bio u Srbiji, prešao granicu, kako je prošao neopaženo kompletnu granicu i došao do zatvora Tunjice da niko od policajaca to njega nije primijetio. Iz Ministarstva pravde Republike Srpske potvrdili su da se Mile Radišić javio u zatvor na izdržavanje trogodišnje kazne. Ministarstvo pravde u vladi Republike Srpske obavještava javnost da je danas 18.11.2015. godine dobilo obavijest iz kazneno-popravnog zavoda Banja Luka da je osuđeno lice Radišić Mile primljen u ovu ustanovu na izdržavanje kazne zatvora u trajanju od 3 godine po presudi Okružnog suda Banja Luka od 8.11.2013. godine. Samo se pojavio i prema mojim informacijama šokirani policajci nisu mogli vjerovati svojim očima kad su ga ugledali na kapi. Mile Radišić je osuđen na 3 godine zatvora. Vrhovni sud Republike Srpske potvrdio junu prošle godine zatvorske kazne na koje su osuđeni Mile Radišić i njegovi saučesnici, čime je slučaj Medicinska elektronika nakon više od 4 godine dobio epilog. Radišić je nakon toga pobjegao van Bosne i Hercegovine i nije bio dostupan. Glavno ročište po tužbi predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika protiv lidera SDS-a Mladena Bosića za klevetu odgođeno je za polovinu decembra. Vještak psihijatrijske struke nije uspio da stupi u kontakt sa Dodikom kako bi utvrdio stepen duševne boli koja mu je nanijeta. Bosić je priložio nove dokaze koje sud odbio, a koji se, kako tvrdi, odnose na imovinu koju je Dodik imao od 2006. godine. SDS objavljuje novu aferu. Prema dokazima koje je Osnovni sud u Banja Luci odbio, imovina Milorada Dodika na kraju njegovog premijerskog mandata povećana je za oko 5 miliona maraka. Opozicioni lider Mladen Bosić podnio je krivičnu prijavu koja se odnosi na kupovinu vile u Beogradu. Oko vile smo došli do novih podataka nedavno koji jasno govore da je vilu platio Slobodan Pavlović, vlasnik Pavlović banke. Bosić tvrdi vila je kupljena novcem sa Dodikovih privatnih računa, a kasnije mu je fiktivno odobren kredit Pavlović banke za kupovinu te vile. Postoji sva dokumentacija. Milorad Dodik je 2007. godine sa svog računa iz Pavlović banke na račun komercijalne banke
Beograd također svoj račun prebacio 750.000 eura za kupovinu vile, a onda je 2008. podnio zahtjev za kredit kojim bi kupio vilu. Krivične prijave za zloupotrebu službenog položaja, davanje i primanje mita te organizovani kriminal SDS je podnio protiv, kako su naveli, organizovane grupe koju pored predsjednika RS-a čine vlasnik, izvršni direktor i članovi nadzornog odbora Pavlović banke, ali i direktorica Agencije za bankarstvo Slavica Injac. Milorad Dodik ni danas se nije pojavio u sudnici, što nije suprotno zakonu, kaže njegov advokat. Rasprava nije završena, određen je nastavak da se provede još dokaz vještačenjem, saslušaju stranke i onda će sud donijeti odluku. Nastavak ročišta zakazan je za 24. decembar. Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, pripadnici Agencije za istrage i zaštitu izvršili su kontrolu Pavlović banke u Bijeljini, gdje provode određene istražne aktivnosti, potvrđeno nam je i SIPE. Izvršni direktor Pavlović banke Petar Lazić potvrdio je za pojedine portale da SIPA kontroliše dokumentaciju u vezi sa određenim klijentima. Podsjećamo, Pavlović banka treća je po redu banaka iz Republike Srpske koju istražuju pravosudni organi. U Osnovnom sudu u Banja Luci danas je i predsjednik SDS-a Mladen Bosić iznio niz dokaza kojim Pavlović banku dovodi u vezu sa kriminalnim radnjama za koje direktno optužuje predsjednika RS-a Milorada Dodika, koji je saopštio da se radi o političkoj zloupotrebi institucija i političkoj manipulaciji. Najmanje 4 osobe su povrijeđene, od kojih dvojica policajaca, dok je 13 osoba privedeno tokom sukoba pristalica kosovske opozicije i policije u Prištini. Sukob je eskalirao nakon neuspjelog pokušaja hapšenja poslanika radikalnog opozicionog pokreta Samoopredjeljenje Aljbina Kurtija i još dvoje poslanika iz tog pokreta, te hapšenja poslanice Alijanse za bezbjednost Kosova Donike Kadaj Bujupi. Nalog za njihovo hapšenje izdat je nakon ponovnog opstruisanja rada Skupštine i aktiviranja suzavca u sali i hodniku zgrade. Prethodno je u dvorištu Ustavnog suda Kosova pronađena ručna bomba, potvrdila je kosovska policija. Hrvatski fudbal, danas su potresla nova hapšenja. Prvo su rano jutros privedeni prvi potpredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Zdravko Mamić i njegov sin Mario, a kasnije na aerodromu u Pleso izvršni direktor saveza Damir Vrbanović. Istražioci PNUSKOK-a upali su i u kabinet predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza Davora Šukera u hotelu Hilton u Zagrebu. USKOK je akciju pokrenuo na osnovu krivične prijeve samostalnog sektora za otkrivanje poreznih prevara Ministarstva financija. U toku su hitne dokazne radnje zbog sumnje na počinjenje krivičnih djela, primanja i davanja mita, utaje poreza i zloupotrebe povjerenja u privrednom poslovanju. Na meti istrage su navodni sumnjivi transferi igrača iz Dinama, koji su obavljeni preko nekadašnje agencije Mamić Sport Agency, koju je vodio Zdravkov sin Mario. Navodna šteta je 80 miliona kuna. Otac i sin te još 3 osobe uhapšene su rano jutros, dok je izvršni predsjednik HNS-a Damir Vrbanović priveden na aerodromu Pleso prilikom povratka iz Rusije. Ne znam tko je uhićen, ali ovo je sramota. Sramota je na današnji dan, na dan Vukovara, da se radi ovakav spektakl. Ovo je spektakl po drugi put, po treći put. U kojoj mi to državi živimo? Braća Mamić i Vrbanović su zbog istrage utaje poreza i drugih nezakonitih radnji završili u zatvoru i u julu ove godine, kada su platili kauciju za odbranu sa slobode. U akciji USKOK-a istražitelji su danas izvršili pretres i dvije najjače institucije hrvatskog nogometa, prostorije HNS-a i NK Dinama. Sve to nije bilo dovoljno da predsjednik HNS-a Davor Šuker otkaže ranije planirani put u London. Regionalna saradnja u jugoistočnoj Europi ključna je za što skorije pridruživanje zemalja ove regije Evropskoj uniji. Proces pridruživanja je reformski proces i njegove osnovne komponente se odnose upravo na ono što i sami građani vide kao problem, a to su nezaposlenost, potreba za ekonomskim rastom i borba protiv korupcije, odnosno jačanje pravosudnih institucija. Fokus konferencije pod nazivom Regionalna saradnja u jugoistočnoj Evropi zajedničkim radom ka pridruživanju Evropskoj uniji bio je na trenutnim izazovima sa kojima se regija suočava. Postoje 3 seta reformi na koje se sve zemlje regiona moraju fokusirati, a to su vladavina zakona i osnovnih prava, poboljšanje ekonomskog upravljanja i reforma javne uprave. Ovo su 3 osnovna područja koja se moraju poboljšati na putu prema pridruživanju Evropskoj uniji. Jedan od najvećih problema u zemljama regiona je funkcioniranje pravosuđa.
ono što se ne vidi, i to je, da kažem, najnegativnija ocena ako gledate izveštaj o pridruživanju Evropske unije, je upravo kakav je rezultat primjene zakona. Tu se najviše očekuje od vlada da promene svoj odnos prema tome i da konačno zakone koji su usvojeni zaista do kraja pripreme. Kada su u pitanju ekonomske reforme u BiH i drugim zemljama regije, prepreku u pridruživanju Evropskoj uniji predstavlja niska stopa rasta. Zato se radi na programima dodatne mobilnosti ljudi, na jačanju konkurentnosti ekonomija te na jačem povezivanju infrastrukture u cijeloj regiji. Mi u Vijeću za regionalnu saradnju trenutno radimo na jednoj sveobuhvatnoj agendi koja bi trebala da znači i naravno i Bosnu i Hercegovinu, a i sve druge zemlje ekonomije u regiji, pomeri nešto bliže integraciju Evropskoj uniji. Ipak, stručnjaci kažu da su ovogodišnji izvještaji o napretku u procesu pridruživanja dosta bolji i zanimljiviji u odnosu na prethodne. Ekonomske i socijalne reforme neophodne za bolji život građana i skori prijem Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju naziv je dvodnevnog skupa u Italiji na kojem su Fondacija Konrad Adenauer i Evropska narodna stranka okupili narodnjačke stranke iz Bosne i Hercegovine koji su u predsjedništvu i parlamentu Bosne i Hercegovine. Ono što je prvog dana posebno istaknuto je zajednička spremnost da u reformi idu hrabro, te će sa predstavnicima evropskih institucija, priznatim ekonomskim stručnjacima iz Bosne i Hercegovine i Evropske unije, tražiti odgovor kako reforme sprovesti u djelo. Predviđen je i dogovor o konkretnim preporukama kojim će doprinijeti stvaranju povoljnijeg ambijenta u Bosni i Hercegovini, kako bi nakon osmogodišnjeg zastoja za mjesec ili dva naša zemlja podnijela kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Nama tada treba najmanje još godinu i pol dana da dobijemo potvrdu, odgovor, tako da je realno očekivati u 17. pozitivan odgovor ako dobro uradimo svoj posao. I upravo o tome se danas dogovaramo. Ono što je meni posebno značajno jeste da su stvari oko kojih smo se ranije sukobljavali ostavljene po strani, a da se bavimo stvarima oko kojih smo saglasni, a to je ekonomija, reforme, zapošljavanje i otvaranje evropske perspektive. Kandidat SBB-a za zamjenika ministra odbrane Bosne i Hercegovine bit će Bakir Daudbašić, dugogodišnji sekretar Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, potvrdio je Daudbašić za našu televiziju. Uz već poznatu činjenicu da će SBB na poziciju ministra saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine kandidovati predsjednika stranke Fahrudina Radončića, rješeno je i pitanje ko će sjesti na mjesto zamjenika ministra odbrane. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić najavio je da će pokrenuti rekonstrukciju Savjeta ministara, pri čemu će biti razriješeni kadrovi DF-a, ministar Slavko Matanović i zamjenik ministra Emir Suljagić, kako bi se stabilizovala parlamentarna većina na svim nivoima i realizovala koalicija između SDA i SBB-a. Poznata su imena pet ministara iz SBB-a koji bi trebali ući u vladu kantona Sarajevo umjesto ministara iz DF-a. Ovu informaciju za federalnu televiziju potvrdio je generalni sekretar SBB-a Ismir Jusko. Predloženi ministri bit će potvrđeni na narednoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo. Dejtonski mirovni sporazum i budućnost Bosne i Hercegovine tema je simpozijuma koji sutra u Sarajevu organizuje Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine povodom 20. godišnjice Dejtonskog sporazuma. 19 stručnjaka prezentacijom svojih radova govorit će o pozitivnim aspektima i nedostacima ugovora sa političkog, ekonomskog i pravnog gledišta. Dejtonski sporazum jeste ispunio svoj cilj, zaustavljanje rata, ali mnoge odredbe nisu do kraja sprovedene, te je upravo to razlog zašto danas imamo ovakvu situaciju, rečeno je prilikom najave simpozijuma. U večerašnjoj emisiji Odgovorite ljudima o životu u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, o ljudima, međusobnim odnosima, o mladim generacijama i njihovom poimanju Bosna i Hercegovina cijela ili iz tri dijela. O novim idejama i boljim sutra. Dejton 20 godina posle na sasvim drugačiji način sa budućim generacijama političara u Bosni i Hercegovini. Emisija je na programu nakon dnevnika. U Sarajevu su razmatrane mogućnosti stvaranja povoljnog okruženja za razvoj socijalnog preduzetništva u našoj zemlji. Istaknuto je da je neophodno afirmisati socijalno preduzetništvo kako bi se omogućilo da osobe sa invaliditetom budu radno aktivni članovi društva.
Bespovratno davanje socijalne pomoći ne rješava problem siromaštva niti nezaposlenosti osoba sa invaliditetom. Rješenje je u poboljšanju socijalnog poduzetništva kako bi ove osobe imale jednaka prava. Mogu da kažem da mi nismo zadovoljni za činjenicu da recimo imamo preko 300 evidentiranih lica koji traže posao, od čega oko 150 lica aktivno traže posao. Na području Federacije putem Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom do sada je zaposleno tek 1425 osoba. Zato bi usvajanje zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i uplaćivanje posebnih doprinosa značilo nova zaposlenja. Od nekih 45.000 poslodavaca koji djeluju, jel, koje imamo ovdje na području Federacije Bosne i Hercegovine, njih 15.000 otprilike uplatilo, znači, posebni doprinos u nekom određenom trenutku. Osobama sa invaliditetom potrebna su sistematska rješenja jer je naša zemlja daleko od društva jednakih. Neophodno je ugledati se na standarde koji važe u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji 14 miliona ljudi radi u socijalnim poduzećima. To je 7% ukupno zaposlenih u Evropskoj uniji. A da bi ovakve rezultate dostigla i naša zemlja, potrebno je da nadležni više pažnje posvete dobrobiti društva, a ne samo profitu. Više od 30.000 građana iz cijele Hrvatske i okolnih država, prema procjeni vukovarskih gradskih vlasti, učestvovalo je u obilježavanju Dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. godine. Nakon komemoracije u krugu Vukovarske bolnice, kolona sjećanja krenula je kroz grad do memorijalnog groblja žrtava Domovinskog rata. U koloni je bio i kompletan državni vrh, te građani iz svih krajeva Hrvatske kao i Bosne i Hercegovine. Za razliku od prethodnih godina, obilježavanje Dana sjećanja proteklo je bez značajnih političkih podjela. Vukovar je opće hrvatski simbol slobode. Žrtva Vukovara i Domovinski rat zapravo postaju sve vrijedniji i važniji u hrvatskom životu i hrvatskoj državi, jer sloboda i demokracija nemaju cijenu. Obilježavanju Dana sjećanja na žrtvu Vukovara pridružio se i Mostar. U Vukovarskoj ulici uz križ podignut u znak sjećanja na branitelje tog grada, građani Mostara večeras pale svijeće i lampione. Paljenju svijeća prethodile su svete mise za vukovarske branitelje. Ispred spomena obilježja održana je i molitva za sve stradale u Vukovaru, gradu simbolu slobode susjedne Hrvatske. BiH vlasti i građani moraju aktivnije da se uključe u rješavanje problema koje imaju osobe sa poteškoćama u razvoju, kako bi ova populacija imala bolju budućnost, poruka je udruženja Leptir i Radost života. Istaknuto je da se nakon završenog osnovnog obrazovanja mnoga djeca ne upišu u srednje škole. Stoga je potrebno promijeniti ovu negativnu praksu. Cilj nam je taj da kroz naše lične primjere koje mi imamo sa našom djecom i našim korisnicima, da znamo u kom smo stanju i kako možemo dalje živjeti sa djecom koja imaju teškoće. Ono što je politika naše škole, kulture i prakse jeste da roditelj, dijete treba da se ravnopravno osjeća i da bude sudionik školskih aktivnosti na najbolji mogući način. U Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine promovisana je knjiga Bošnjačka usmena lirika pod naslovom Kulturno-historijski okvir geneze i poetička obilježja autorke Nirke Efendić. Riječ je o prvoj knjizi koja se bavi svim važnijim žanrovima bošnjačke usmene lirike. Tragovima svojih prethodnika kao što su Muni Maglajlić i Dženana Buturović, Nirha Efendić bavi se znatno širim korpusom bošnjačke usmene lirske književnosti. Da tu imate mnogo pjesama koje govori o životu, jednom folklornom životu, duhovnom životu ovoga naroda koji se vodio u proteklim stoljećima. Pa čak zaboravila sam kad sam prikupljala građu da kažem da sam i dan danas
odlazeći na teren bilježila neke vrste koje žive danas i u sjećanju svojih baštenika. Kolegica Nihaja Efendić ponudila je do sada, kažem, najopsežniju studiju kada je riječ o žanovima bošnjačke usmene lirike i u tome smislu njena knjiga jeste do sada najzaokruženija. Knjiga Nirhe Efendić, zajedničko izdanje Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine i Slavističkog komiteta Bosne i Hercegovine i objavljena je u ediciji Bosnistika. Sarajevsko narodno pozorište domaćin je prve regionalne konferencije pod nazivom Umjetnost baleta danas. Bilo je riječi o mjestu i ulozi ove umjetnosti u savremenom društvu, mogućnost edukacije te zapošljavanja plesača. Minimalni budžeti za kulturu uglavnom diktiraju broj predstava i kvalitet baletnog repertoara. U odnosu na nekadašnje zlatno doba baletne umjetnosti, kada se u bivšoj Jugoslaviji znalo ko šta i koliko plaća, danas je repertoar svake pojedine teatarske kuće iz regiona manje više kompromisna priča, uvijek u zadanim okvirima raspoloživog budžeta. Ali strastvena posvećenost pozivu koji će na savršenu ljudsku čud izdići do zvijezda nije i ne može biti samo stvar tržišta, već sustavne podrške nadležnih institucija. Neko može da kaže to su skupe produkcije, ali kad pogledate suštinski u odnosu kako se to kreće u Evropi, to uopšte nije tako. Sarajevska kuća na obali je nakon rata svoj baletni ansambl doslovno podigla iz pepela. Zbog nebrige vlasti, umjesto svjetskog standarda od 50, broji tek 25 plesača s izrazitim manjkom baletana. Mi svi u regiji imamo problem koji se zove penzionisanje igrača, imamo problem dolaska novih mladih igrača i naravno održavanje i održanje repertoara baleta u tim uslovima. U Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu preko 90% karata prodaje baletni repertoar, dovoljno da država prepozna njegovu ulogu i značaj. 2013. je otvorena plesna akademija u kojoj mogu plesači stječi akademsko obrazovanje i nastaviti svoje karijere. Ovo su samo neki od razloga za regionalno sučeljavanje struke, spremne da novom strategijom razvoja baleta i razmjene umjetnika mijenja predrasude ovog društva i vremena. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.